Taka była w polskiej prawie ustawodawczej, przyznało się 6 tysięcy ludzi. Można spodziewać się, że z tych 30 do ukraińskiej nacjonalności, ale to trzeba wziąć do uwagi, że akcja Wisła obniała też mieszkańców Pomszczyny, Nadsania, Podlasia, przyznało się 30 tysięcy ludzi. Można dodumować się, że w tych 30 tysięcy było może z 5 tysięcy Lemków, którzy przyznali się do nacjonalności ukraińskiej, ukraińskiej świadomości. Z tego wniosek jest taki, że z tych 30 tysięcy, nie rachujący tych, jak wyjechali na zachód, do Ameryki albo do innych krajów, to 10 tysięcy ludzi przyznało się do pochodzenia, czyli asymilacja wynosi mniejsze, większe, odsetek 30, a może zaliczyło się może 30% tych, jak byli deportowani. No i to tylko takich informacji zagadnych, no, tych dneska jest ważniejsza podia dla was. Jak by tak dochodzi w kuluarach, dobrze, naszą istotną kulturę. Cieszymy się, dziękujemy za zaproszenie towarzystwa. Bardzo nam przyjemno, że możemy wybierać Ruslaki, Lemki, Ukraińcy, jak są tu, używają Wilina. Ale jeszcze się mi na nekim konferencjama, które jeszcze się održavali w Hrvatskoj i susjednoj Vojvodini, govorili o tome, znači kada smo imali prije dvije godine takav jedan susret na svjetskom kongresu Lemka, jednoj konferenciji koja je održana u Novom Sadu, gdje njihov predsjednik profesor Ivan Ščerba govorio o tome. I ja bih samo ovdje još naglasio da smo mi iz Hrvatske 1991. godine imali prvi susret sa Rusinima, Ukrajincima i Lemcima u Svidniku u vrijeme rata i da smo tada uspostavili dobre kontakte sa njihovim organizacijom Lemka u Poljskoj i Slovačkoj i da smo od tada nastavili u ovih evo sve do danas imamo izravne kontakte, naša društva gostuju tamo, naši ljudi putuju tamo, što je gospodin Fritski rekao, mi smo obišli ta područja i znamo, praktično upoznali smo odakle su izravni naši ljudi, pa da odu Lipovljanci i predstavnici Ukrajinaca iz Nove Subotske, upravo te dijelove Poljske, da vide mjesta iz kojih su njihovi preci doselili na području općine Lipovljani, Nova Subotska, Novska i tu dalje Kutina. Znači, već se nešto priprema i to će biti, mislim, i ostvareno sljedeće godine, da upravo odemo, tu će tražiti pomoć iz Golica, da ljudi pomogu, dobit ćemo ta mjesta. Evo imamo ovaj podršku gospoda Vimarovića. I ja mislim da će se ta ideja obistiniti, to smo se onim putem, mi smo samo svratili i pogledali s jednog brda, to je prvog 40-50 km, odakle su naši doselili u Lipovljane. Ja mislim da ćemo tu ideju u idućoj godini ostvariti, da ćemo otići jedno 2-3 dana, da još Lipovljanci vide odakle su njih doselili, da se to na kraju ne zaboravi. Evo, je li imaju se još neko javlja za riječ? Gospodin Aleksandar Cirozbit, organizacija koja ste ovdje došli na ovu svečanost, Pano Šir i Šire Poljačije. Malo glasnije. Dobro, više glasnije. Ovako, govoriti nakon ovako vrijednih riječi koje su ovdje izrečene, jako je teško sad nešto novo u tom duhu razvijati. Pa bih ja kratko samo se vezao za onaj jedan emotivni dio, više vezano za doživljaj duševni. A tu bi upravo potrebio šlagvort koji je dao otec Mez, da je pisao ovu knjigu ne olovkom, ne mašinom, pisao je srce. E sad ono, kako sam doživio ovdje to što je on pisao srcem? Da biste me razumijeli kako sam doživio i vjerujem mnogo s vas. Ukrajinaca Karpati. Upravo 1992. godine osjetila se potreba da možemo uz pomoć Grko-katoličke crkve da osnovimo to društvo Lipovljane, ima posljednje društvo Ukrajinaca Karpati. Moramo napomenuti da za 3 godine imamo i 90 godina Grko-katoličke župe u Lipovljanima. Znači 2009. 4. Dobro, 4. Kraj godine. Ali već se treba prema, dobro. E, onda računamo da ćemo ovu knjigu u to vrijeme poboljšati i možemo iza još jednu knjigu sa popravkom i za 90. godišnicu Grko-katoličke župe u Lipovljanima. 100 godina. 100 godina. 9. godine. 100 godina. Da, da. 100 godina župe u Lipovljanima. Ja se
Jeste se još neko javljamo za riječ? Također pozdravljamo i njih. Tu su također i s nama naši prijatelji, kulturno-umjetničko društvo Ivan Goran Kovačić. Prijatelji iz naše Sisačko-moslavačke županije s kojima kulturno-umjetničko društvo Ukrajinaca održava već višegodišnju suradnju. Hvala im i dobrodošli u Nipu. Evo dakle, imate tu do vas? Zahrajte nám dohodu! Yeah.
Hrvatskog društva Hrvatskih željeznica utemeljeno 1931. godine. U svojoj bogatoj povijesti posebno tamburaške sredine...
Thank you.